zviždači, heroji Balkana ili naivni, nezaštićeni i uplašeni čuvari demokratije? Kako se odnose balkanske države i njihovi labavi pravni sistemi prema uzbunjivačima? Kako sami zviždači provode dane od kad izađu u javnost? Da li su zadovoljni statusom, zaštitom i da li bi sve uradili ponovo? Samo su neki od odgovora koje nudimo u ovoj epizodi Regionalnog Robinja. Ostaće ipak neodgovoreno pitanje. Do kada će trajati mentalitetski nagon koji od njih, heroja, pravi izdajnike i potkazivače i one koji remete navodnu društvenu harmoniju? Možda onda kada riječi snašao se zamijenimo sa kriminalac. U nekim zemljama uzbunjivače država ne samo da štiti, već ih i nagrađuje. Međutim, ukoliko ste uzbunjivač u Severnoj Makedoniji, očekujte malo drugačiji tretman. Професор доктор Јован Јовчевски е еден храбар човек кој има поминато низ неколку улоги во изградбата на институтот Укажувач. На почетокот како кривичар го промовира законот, подоцна како овластено лице за примање на пријави од укажувачи во оперативно-техничката агенција задолжена за прислушкување во Северна Македонија, за на крајот и самиот се појави во улогата на укажувач. Оваа агенција е плод на реформите во безбедносните служби започнати во 2017 година, по сериозната политичка криза причината по објавувањето на прислушкуваните материјали од тогашната опозиција. Од 2018 година, кога се формираше агенцијата, на безбедносните служби им се одзема правото да прислушкуваат. Но, тие реформи не се спроведувале според предвидениот план. Официјално од 2019 година започнавме со работа во ОТА, значи го раскинавме договорот со МВР, преминавме во ОТА. Меѓутоа, знаете што, кога луѓето ќе добијат власт, веројатно се препознаваат и за жал таму се случија неубави работи, се носеа некои незаконски одлуки, се преземаа некои незаконски действија. Јас како властено лице за прием на пријави од укажувачи добив 2 пријави, значи од работени, подоцна уштедна. Го истражив случајот, видов дека се работи за незаконски действија и се работеше за разумни сомневања спрема директорот, значи на ОТА, Зоран Ангеловски. И од тие причини јас направив контакти со надлежни институции, со Државната комисија за спречување на корупција, со јавното обвинителство, со судот, во поглед на тоа што може да се преземе. Ги нотирав пријавите, ги оформив, како што налагаше и закон за заштита на укажувачи, и фактички од таму и почна проблемите. Укажувачите се едни од најмоќните алатки во борба против корупцијата. Нивната улога во системот е да посочат на некое незаконско действување во државата и општеството. Тие се храбри луѓе со интегритет кои се борат за подобро утре и за подобра иднина. Вршат непроценлива улога во борбата против корупцијата. Државната комисија за спречување на корупцијата е најчеста адреса на укажувачите. Ирена Поповска е овластено лице за прием на пријави од укажувачи, но вели дека нивниот број е мал. Во 2019 година, со исклучок на нашата институција која доби 19 пријави од укажувачи на преку каналот на заштитено надворешно пријавување, другите институции од јавниот сектор имаат пријавено, и тоа во првата половина од 20 година 3 институции пријавиле дека имаат 10 пријави, во втората половина 5 институции дека пријавиле дека имаат примено 11 пријави, и во првава половина од 21 година 3 институции дека примиле 22 пријави. Недоверба во институциите и во системот придонесува бројот на укажувачите да биде символичен. Ниту студентите не се осмелуваат да пријават корупција во универзитетите каде студираат, вели професорот Борче Давидковски. Еве сега ние и на универзитетот имаме и посебно лице ангажирано, условно речено универзитетски професор од правниот факултет, за цел УКИМ да прима представки за корупција, за мито и така натака, за едноставно нешто што од укажувачи
колку што знам 2 години има и правилник, формира избране лицето. Се уште немаме нити една представка, нити некое укажување или нешто, некој да се обрати. Последиците со кои се соочиле укажувачите ги одвраќаат сите оние кои се сведоци на незаконското работење и имаат волја тоа да го пријават. Еден од жртвите е и професорот Јовчевски. За нецела една година против мене беа поведени 4 дисциплински постапки, 2 парични казни, 2 откази од работа, суспензија од работа, суспензија на мојот безбедносен сертификат и конечно без одлука на судот сум даден ми отказ од работа со одлука од ОТА. Законот за заштита од укажувачи на укажувачите кај нас дава една правна рамка, меѓутоа недоволно. И луѓето се оставени буквално сами на себе. Ѓорѓе Лазаревски е една од иконите и предвесниците на укажувачите во Северна Македонија. Уште пред да се донесе законот за заштита на укажувачите во 2015 година, Лазаревски ги изнесе прислушкуваните разговори на високи фигури од бившата власт, кои укажуваа за нивно инволвирање во сериозна корупција и криминал. Кога беше донесен законот, јас лично гледав голема надеж во него и очекував дека диаметрално ќе се сменат работите во иднина и дека луѓето ќе бидат охрабрени што повеќе да пријавуваат неправилности во своите организации и работни места и се што ќе дознаат. За жал, во сите овие години, мислам дека веќе има 6 години како постои законот или 5. Многу малце се известува за позитивните ефекти од тој закон. Дали тоа значи дека законот не се применува или се применува, а јавноста не е информирана за тоа? Професорот Давидковски смета дека културата на укажување не заживеа заради, како што вели, заробените институции на системот. Таа идеја е добра, одлична, но сепак за демократска земја, каде што институциите, ние за жал се уште имаме заробени институции, кај нас администрацијата на оние кои што укажувачите укажуваат, тие се во функција на актуелната власт, без разлика претходната или сега. Они се во функција, затоа имаме заробени институции, не функционираат институциите. Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија разговараше со неколку укажувачи. Повеќето од нив велат дека не добиле статус на укажувачи, додека неколку не се стигнале со таков статус во законскиот рок. Од нашето истражување што го правевме, имаше луѓе што не беа заштитени со месеци. Кај вас пријавени? Ние не сме. Иако законот пише дека треба да се заштити. Зависи, таков случај не сум имала јас. Не знам информацијата од кај ви. Во законот се нотирани многу недостатоци. Една од нив е што укажувачите не спеат да излегуваат во јавност, иако јавноста е најголемиот заштитник од корупција. Кога прашав дали овој случај спаѓа во укажувачки случај или не, ми беше образложено дека со обзир дека прво е пријавено во јавност, статусот на укажувач е изгубен. Од една страна му кажувате ќе бидете заштитен, ќе имате одредени бенефиции, од друга страна ако се пробие во јавноста, сето тоа он го губи и он останува сам контра системот, контра оние кои што укажува. Покрај јавноста, како проблем се јавува и изборот на овластено лице кое треба да ги заштити укажувачите. Многу поголема известноста тој на кој што ќе му пријавиш, да ја фати страната на оној кого што го пријавуваш, отколку да ја фати твојата страна, а башка и тие лица можеби во некоја организација се формално овластени да примаат пријави од укажувачи, но тие не располагаат со никакви ресурси да ги заштитат тие укажувачи. За жал, и правилникот и законот толку ги избирократизираа постапката, така што фактички целата институција ќе донесе сега, ако имате вие службено лице, овластено лице кој што ќе ја води, тој цени
дали укажувачот зборува вистина или не, и тој цени дали ќе проследи пријавата до непосредно повисок орган, до надлежен орган и така. Тој цени дали, например, укажувачот може да укаже и на кривично дело. Укажувачите сметаат дека во Северна Македонија треба да се направат сериозни измени на законот. Примерот на Германија се посочува како најадекватен за да се постигнат посакуваните резултати. Тоа би подразбирало формирање на фонд со кој се заштитува укажувачот и од социјален аспект. Мора да му се обезбеди материјална и финансиска екзистенција, ако не и животна екзистенција, плата или нешто, на соодветно друго место да не се вработи. Кај нас вие сте на ветрометина, никој не ве штити. Тие тела на кои што укажувачите би им пријавувале, треба да бидат независни од власта и треба да имаат ресурси да го заштитат укажувачот. Создавање на едно независно тело кое што нема да го плаќа државата, а ќе овозможи една добра правна логистика, а по можност и финансиска, да кажеме, на укажувачите за наспроти државата која во нашиве околности и во мојов конкретен случај се појавува буквално како крвен непријател. Таа не сака, јако оваа власт, да кажеме, на господин Заев, дојде токму како резултат на укажувачи. Во Северна Македонија, од законот за укажувачи се очекуваше еден моќен инструмент за борба против корупцијата. Сепак, многу помоćни случаи на укажување имавме пред законот. За жал, со новиот закон само се забошоти овој институт. Čovjek koji je radio na zakonu o zviždačima završio je na kraju kao zviždač i taj zakon ga nije zaštitio, već mu se život pretvorio u pakao, tako da izgleda da nije baš najbolje napisao taj zakon. Ili je možda dobro napisao zakon, ali nije bila dobra primjena tog zakona. Izgleda da mora u zakon da se uvrsti ta toliko pominjana politička volja koja često nedostaje. Znači, u svakom zakonu mora da stoji da onaj ko primenjuje zakon mora da ima i političku volju da primeni taj zakon. A meni je u ovom prilogu zanimljivo što smo videli da je na fakultetu za posljednje 2 godine bilo tačno 0 prijavljenih slučajeva korupcije, što znači ili da je situacija na fakultetu sjajna, ili da su mladi već u tim godinama naučili kako treba da se ponašaju i da se oni pripremaju za neki kasniji život, što je negdje logično jer i sami mogu da vide kako prolaze oni ljudi koji se pobune. A također mi je zanimljivo ovo pozivanje na Nemačku i priča kako Nemačka ima poseban budžet kroz koji pomažu svim onim ljudima koji su prijavili neku korupciju i svim tim uzbunjivačima. Pa sam se pitao šta je bilo sa Severnom Makedonijom ili bilo kojom državom u regionu kada bi oni imali neki zaseban budžet gde bi pomagali svim građanima koji su ikada vidjeli neku korupciju, pa te države bi bukvalno bankrotirale. U prilogu koji nam dolazi iz Crne Gore vidjet ćete sudbinu uzbunjivača, hrabrog čoveka koji se pobunio protiv krađe i otimačine i koji, umjesto da bude zaštićen, gle čuda, biva kažnjen. Zviždači u Crnoj Gori nisu proizvodili ikakav ton godinama, što zbog zbunjujuće zakonske regulative koja ih nije prepoznavala u punom kapacitetu, što zbog činjenice da su loše prolazili oni koji su se odvažili da ukažu na zloupotrebe državnih organa. Plavljanin Ganija Jasavić, nekadašnji prvi čovjek uprave za šume područne jedinice u Plavu, nije ni slutio da će mu država, koju je pokušao da spasi nelegalne sječe visoko kvalitetne šume u vrijednosti od gotovo 700.000 eura, zahvaliti tako što će ga smijeniti. Kada je Jasavić prije više od godinu objelodanio da je koncesionar posjekao znatno više šumskih stabala od onoga kako je bilo predviđeno i kada nije pristao, kako tvrdi, na ucjenu od strane direktora da manipuliše dokumentacijom koja bi nepravilnosti i potvrdila, smijenjen je sa pozicije šefa u firmi u kojoj je radio 40 godina. Po nekim pretpostavkama sigurno oko 8.000 odavde je otišlo ove godine, a koncesionara sleduje pogovoru 2.300 godišnje. Ja sam pokušao da državi zaštedim 600-700.000, ali je šuma posječena i otišla i nije se mu uspio. Stabla budućnosti su otišla, a bolesna stabla su ostavili kad je tražio.
da ja potpišem sravnjenje, da uvedem koncesionara i ja mu kažem, za 1000 godina to od mene nemaš. Nakon što ni nadležne institucije ranije nisu stale u odbranu crnogorskih šuma, Jasaviću nije preostalo ništa drugo nego da protiv svog direktora podnese krivičnu prijavu i javno progovori o odnosu države prema šumama u Plavu, nakon čega kreće lavina koja otkriva gomilu nepočinstava. Ja sam pisao dopis u to vrijeme, još se vlast ne formirala, za isto ovo ministru Simoviću. Nije ni okrenuo glavu, ni se udostojio da vidi o čemu se radi. Institucije su radile u interes koncesionara, a ne koncesionara. Nije u pitanju koncesionar, nego u interesu svome i svoga džepa. Te pare gdje su završile, ja ne znam. Ali, ako su koncesionara zadužili sa 17 eura, a cijena tržišna je ta danas, gdje je bilo ko plaća na lager, trupac, posječen i izvučen na lager, 120 eura. I najviše je zanimljivo što najjače institucije u šumarstvu, pa čak i druge, pukoše za koncesionara i ja ispado. Ja sam mislio da dobijem Nobelovu nagradu zbog ovoga, a sad se mene glava kida što sam se pobunio. Dok je koncesionar, sa kojim u međuvremenu nije raskinut ugovor, zadovoljno trljao ruke od sječe šume po 3 puta nižoj cijeni od tenderske, na Ganijino radno mjesto da gazduje Plavskim šumama postavljen je nekadašnji radnik šumske uprave, pravosnažno osuđen zbog zloupotrebe službenog položaja i falsifikovanja službenih isprava. Čovjeka postavljaju, poslije upiše fakultet 85. 15. ili 14. donese diplomu, zatvora, oslužuje 7 mjeseci, piše, i on rukovodi, i on donosi, on moju sudbinu određuje, gdje ću, šta ću i kako ću da radim. I on me ocenjuje, mene. Danas od Plavskih šuma, tvrdi Jasavić, korist imaju samo pojedinci, dok Ganijini sugrađani, koji su nekad živjeli i djecu školovali od nepogodama oštećenih stabala, kubure i sa drvima za ogrijev. Naš sagovornik za takvo stanje optužuje institucije koje nisu radile u korist države. Danas ima samo korist jedan čovjek, a ljudi ne mogu da dođu do izražaja ni za ogrjevna drva, a kamoli za trupce. Da li se kajete što ste progovorili o... Ne, isto bi danas uradio. Isto bi danas uradio. Jer koncesionara oštetio nijesam, koncesionara sam zadovoljio maksimalno sve što ga sleduje, a država, nije država, sad možda je ovo teška riječ što kaže, ali pojedinci stidjet će se ovoga što su uradili. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u novoizabranoj vladi, baš poput Jasavića, utvrdilo je nepravilnosti u vezi sa koncesionim ugovorom te zabilježilo nedopustive razlike između podataka područne jedinice u Plavu i centrale Uprave za šume. Shodno svemu tome, reagovali smo, išli smo prema tužilaštvu i dostavili smo predlog tužilaštvu da se pokrene krivična odgovornost kako prema Upravi za šume, tako i prema samom koncesionaru. Koliko je meni poznato, do današnjeg dana nemamo povratne informacije iz tužilaštva. Gospodine Tmušiću, kako je moguće da je nakon Ganijine smjene na njegovo mjesto postavljen čovjek koji je pravosnažno osuđen za zloupotrebu položaja u sticaju sa produženim krivičnim djelom falsifikovanje službene isprave? Mislim da je to bilo 2011. godine i da je tada osuđen na 20 mjeseci, ali da je odslužio manje. Kako vi to komentarišete, kakva se uopšte poruka šalje time da se lica koja su, da kažem, bila u zatvor upravo zbog zloupotrebe u šumarskom sektoru, sada na čelnim pozicijama? Mislim da ovdje ovo možemo posmatrati sa dvije strane. Ako posmatramo sa pravnog aspekta, ovo je pitanje za pravosnažne organe i samo oni mogu dati odgovor na ovo. A ukoliko gledamo sa etičke strane, mislim da ovo nije etički u redu.
Iz Uprave za šume, odgovornim za nisku cijenu sječe, smatraju sistem nametnut od 2009. godine, u kojem se, kako tvrde, unaprijed određenom koncesionaru, umjesto rezanja stabala koje su ugrožavala šumu, omogućavala sječa najkvalitetnijih stabala. Što je tražnja veća, trebalo bi cijena da je veća. To proteklih godina nije pratilo. Kod nas je čak 2011. smanjena za 13% i ovako minorna cijena gdje je 17 eura najkvalitetniji četinar, a oko 7 lišćar. I ta cijena je umanjivana. Pa ko je tu imao korist? Država, koncesionar? Pa naravno, pojedinci koncesionari su imali koristi, evidentno je. Tu ima dosta problema i oko zakona o šumama. Zakon o šumama ranije bio dobar, ali on je 2010. izmijenjen u korist pojedinaca gdje je praktično ovo sve legalizovano. Dok bi stručna i laička javnost Jasavića upravo vidjela kao tipičan primjer zviždača koga bi država trebalo da štiti do okončanja sudskih sporova, iz Agencije za sprječavanje korupcije poručuju da je Jasavić zakasnio da zviždač i formalno postane. U tom konkretnom slučaju jeste zakasnio. Ono što agencija može zakonski da uradi je da kada primi zahtjev za zaštitu mora neophodno da postoji i prethodno prijava. Znači jedno bez drugog ne postoji i to prijava podnešena agenciji ili internom organu. Paradoks u našem zakonu, kada su u pitanju zviždači, leži u tome da se o određenim malverzacijama zapravo ne smije javno govoriti, već se na njih ukazuje putem prijava. Da bi podnio prijavu u agenciji, on ne mora nužno da podnese i prijavu internom organu, znači može da se obrati direktno agenciji, ali ne smije po našem zakonu i da javno objelodani tu informaciju. U tom slučaju jednostavno neće biti zviždač. Ukoliko bi neko odlučio da krene trnovitom stazom kojom hodaju zviždači u Crnoj Gori, na tom putu spotaknuće se o činjenicu da naš zakon ne pruže i materijalnu podršku onima koji zbog razotkrivanja malverzacija ostanu bez posla. Trenutno zakonski okvir nam ne nudi tu mogućnost, nažalost, kažem, nudi samo te mehanizme zaštite koje nudi agencija i nudi, zaboravio sam da kažem, i mogućnost da zviždač, pored podnošenja zahtjeva za zaštitu agencije, može da podnese zahtjev za zaštitu, sudsku zaštitu. Iz organizacije KOD, koji su prepoznati po svom radu u korist odgovornijeg društva, poručuju da je položaj zviždača u Crnoj Gori dvostruko nepovoljan. S jedne strane institucionalno, od trenutka kad neko se odluči da informiše javnost u vezi sa zloupotrebama, recimo u nekom preduzeću ili od nečeg ili zloupotrebama u sferi javnog interesa, do trenutka dok on dobije i de jure potvrdu od nadležne institucije, treba dosta vremena i ti koraci su prilično spori. Govorimo o iskustvu slučajeva koje smo mi pratili. A sa druge strane, njihov položaj je nepovoljan zato što još uvijek postoji percepcija javnosti da vi radite nešto što je nepošteno prema nekom drugom ili što se može podvesti uslovno rečeno pod nekim špijunom, a suštinski još uvijek mi kao zajednica nismo razumjeli da vi bez zviždača ste vrlo limitirani u bilo kakvom istraživanju, bilo kakve nezakonitosti bez insajder informacija. Perić smatra da smo daleko od idealne institucionalne zaštite za zviždače, naročito zbog činjenice da oni koji ukažu na nelegalnosti u korist opšteg dobra najčešće ostanu bez posla, a samim tim i osnovnih sredstava za život. Da bi trebao da postoji fond koji bi morao da ga zaštiti za slučaj da ga njegov poslodavac ostavi bez posla do okončanja sudskog spora ili do zaokruživanja slučajeva, da može da ne misli o svojoj egzistenciji, kako bi bio ohrabren da daje ono što je potrebno društvu, a društvu je potrebno to kao i organizmu. Kada se posjećate da neki receptori jave da negdje krvarite, tako je potrebno i da društvu ukaže neko kada se dešava rana u javnom interesu. I građani smatraju da nepovoljno prolaze oni koji obavijeste javnost ili nadležne organe o nesavjesnom trošenju novca poreskih obveznika, te da sistem koji ne pruža adekvatnu zaštitu zviždačima šalje poruku cjelokupnoj javnosti. Bolje mu da ćuti. Ćutanje zlato. Neka što stanu bez posla, nego što toga posla gdje jesu, kome su se zamjerili, kako i zašto, jer nisu htjeli više da budu njihove marionete, nego nemaju posle put nigdje gdje taj njegov nadređen ima svoje lance i katance. Sve mu je zatvorio. Ili mu je otvorio ako radi za njega, ako neće, on mu sve zatvori. Tamo gdje on ima
pipke. I loše prođu. Loše prođu. Loše. Malo ima tih. Malo ima. Niko ne smije ništa da kaže. Svi smo učutkani. Slučaj Ganije Jasavića klasičan je primjer zviždača kakvog opisuje preporuka Komiteta ministara Savjeta Evrope. Međutim, u Crnoj Gori, da bi i formalno postao zviždač, Jasavić nije trebalo nepočinstvima da govori javno. Od očiju javnosti ipak nije mogla ostati sakrivena činjenica da se nije radilo po zakonu u šumarskom sektoru, te da su i nadležne institucije zabilježile ono na što je Jasavić ukazivao. Dok pravosudni organi ne kažu svoje, Ganija će, kako kaže, ponosno nositi teret odmazde, u kojoj je njegovo radno mjesto ustupljeno nekom ko dobro umije da računa sa malverzacijama, jer je baš zbog njih odslužio kaznu zatvora. Takvi, procijenili su Ganijini nadređeni, najpozvaniji su da gazduju Plavskim šumama. Izgleda da Ganija samo nije naučio lekciju da je ćutanje zlato. Tako kaže drijevna mudrost, a u Crnoj Gori i čitav sistem usmjeren na takozvanu zaštitu zviždača. Dok se ne razmota klupko institucionalne ironije i ne poboljša njihov status, zviždačima ne preostaje ništa drugo nego da uzbunjuju u tišini. Kažu da je državna služba najbolji način da radiš ceo život na jednom mestu i da prosto dočekaš penziju na tom radnom mestu, ali to ne važi u slučaju da si uzbunjivač. Ako si uzbunjivač, možeš da dobiješ otkaz čak i ako si 40 godina radio na jednom radnom mestu i uz to bio šef. Prvi čovek uprave za šume je verovatno rezonovao da ljudi ne vole kad neko ilegalno seče šumu, što negde jeste tačno, ali ako nešto ljudi mrze čak više od toga, to su drukare. I zato ne treba da nas zbuni činjenica da je nakon 40 godina on smenjen i da je na njegovo mesto došao čovek koji je 7 meseci bio u zatvoru, jer prva lekcija koju čovek nauči u zatvoru je nema drukanja, samo tićo. Zanimljivo je da u crnogorskom zakonu o uzbunjivačima stoji odredba da ti ne smeš da izađeš u javnost sa podacima do kojih si došao o korupciji, nego moraš da to prijaviš nadležnim organima. I oni to onda otpuste i stave na tvoje mesto čoveka koji je osuđen za kriminal. Mnogi kažu da je pravda spora, ali dostižna. Za neke sigurno jeste tako, ali za uzbunjivače iz Srbije pravda ne samo da je spora, već i nedostižna. Ignorisanje, zastrašivanje i odugovlačenje. Ovim rečima uzbunjivači u Srbiji opisuju odnos države prema njima onda kada se reše da o korupciji i problemu na koji su naišli javno progovore. Da nije bilo novinara, građani ne bi saznali za priču o fabrici Krušik, kao ni za Aleksandra Obradovića. Najpoznatiji srpski uzbunjivač trenutno ne želi da se pojavljuje u medijima, pa priču o ovom slučaju objašnjava novinar Nina, koji je o ovoj temi uradio više od 40 tekstova. Prvo, on je tajno uhapšen, što je skandal za bilo koju državu u 21. veku. Držan je tajno u pritvoru. Tek kada su građani se pobunili i protestovali, onda su sudovi koji 20 dana nisu pre toga odlučivali o zahtevu da se on pusti iz pritvora, u jednom danu to odlučili. Iako nisu dobili očekivane reakcije nadležnih, slažu se u jednom. Nije bilo dileme da moraju javno da progovore, jer su otkrili ozbiljne nepravilnosti koje većina i dalje dokazuje na sudu. Čuveni uzbunjivači iz niškog preduzeća Gorica ostali su bez posla i optuženi su za uznemiravanje. Kada su saznali da sam postao član te radne grupe, odnosno šef ili predsjednik komisije, jednostavno su doneli sistematizaciju takvu gde su mene, iako je jedan izvršilac bilo na tom mom radnom mestu referent za javne nabavke, su mi je proglasili tehnološkim viškom. Ja sam dobio otkaz jer sam odbio
da, pošto su tražili od mene da ne potpišem taj izveštaj, te radne grupe, čiji sam i ja član bio, mi smo tražili između ostalog i da se taj izveštaj obelodani, da građani vide da je njihov novac se odliva. U tom momentu, pošto više nisu znali kako, oni su jednostavno da bi me ućutkali, dali su mi otkaz i maltene izbacili iz preduzeća. Uzbunjivač iz Niške komunalne milicije Aleksandar Todorovski svoju borbu meri papirima i tužbama. Uredno složena dokumentacija teži 5 kilograma. 3 prijave dobio je i sam, ali i vanredne provere na poslu. Nijedan slučaj do sada, kako ističe Todorovski, nije procesuiran, ali su 2 načelnika komunalne milicije u Nišu promenjena. Položaj uzbunjivača u Srbiji je izuzetno težak. Od položaja u firmi pa do pritiska od nadređenih, pretnji suspenzijom krivičnih prijava, odrazilo se i na zdravstveno stanje naročito. Znači, nervoza, česti pozivi policije na saslušanja, naravno da su uticali na zdravstveno stanje i mene i supruge. Nekadašnji inspektor u Niškoj gradskoj upravi Slaviša Nešić otišao je u penziju, ali nije dočekao da neki slučaj uzbunjivanja bude rasvetljen. Nakon što je ukazivao na razne nepravilnosti, premeštali su ga sa jednog radnog mesta na drugo i pretili mu. Posljedice su bile takve da su mi pretili. Na kraju se to i obistinilo, jer sam jednog momenta dobio rešenje da prelazim u prosvetnu inspekciju, iako zakon o zaštiti uzbunjivača ne dozvoljava da se uzbunjivaču menja radno mesto u momentu kad je otkrio neku nepravilnost. Nisam se dvoumio iz razloga što sam ja pre toga više od 15 godina bio inspektor za zaštitu životne sredine i apsolutno sam bio siguran da taj radioaktivni otpad spada u opasan otpad i to nije u nadležnosti gradske inspekcije, niti može da se plati parama građana Niša. Kapela u kliničkom centru koji je pod nadzorom Gorice, koje Gorica koristi, je bila neispravna. Druga stvar koju smo saznali, što je po nama stvarno bilo, ja sam jedan od tih radnika koji su terani isto da prave te sanduke od kucanih dasaka, za koje je Gorica uredno naplaćivala gradu Nišu novac, ali problem je u tome što Gorica nije registrovana za proizvodnju sanduka, već samo za prodaju. Znači, postavilo se pitanje gde je novac, gde su ti sanduci koje je Gorica trebala da dostavi, u kojima je Gorica trebala da sahrani socijalne slučajeve. Shvatate da su postojali privilegovani privatni trgovci koji, gle čuda, su svi vezani za sadašnju vlast, da su dobijali cene mina iz Krušika, nekada čak po ceni koja je bila manja nego što je Krušik koštao da proizvede tu istu minu. U pitanju je više krivičnih dela, počevo od zloupotrebe ličnih podataka građana, zloupotreba službenog vozila. Krivične prijave sam podnosio i za tuču i za napad na kolege u prostorijama komunalne milicije. Iz preduzeća u kojima su radnici ukazivali na nepravilnosti poručuju da uzbunjivači imaju isti tretman kao i svi ostali. U našem kolektivu imamo jednog uzbunjivača. Njegov položaj u kolektivu je isti kao i položaj drugih zaposlenih, navode iz Niške komunalne milicije. Napominjemo da od stupanja na snagu Zakona o zaštiti uzbunjivača pa do današnjeg dana niko od zaposlenih u preduzeću nije imao zvanično utvrđen status uzbunjivača, niti se ko od zaposlenih obraćao preduzeću u tom svojstvu, navode iz Gorice. Prijave bar do sada nisu dobile sudski epilog. Uzbunjivači iz Gorice oslobođeni su optužbi da su uznemiravali javnost i očekuju da ih apelacioni sud vrati na posao. Mi smo uspeli na sudu da dokažemo da smo maltene sve što smo govorili je istina. Sad, najviše mi je krivo i najviše me boli to, mi smo dokazali
I niko ništa, tužilaštvo ništa ne čini sad da sprovede zakon. Ama baš niko se nije pomerio ni za šta, niti je pretrpao bilo kakvu sankciju. Značaj javnog uzbunjivanja je bio u tome da od momenta kada smo mi to u javnost izneli, takvih više nepravilnosti nikada nije bilo. Ništa od onoga na što sam ukazivao nije bio predmet razmatranja javnog tužilaštva. Apsolutno ništa. Čak sam i dobio upozorenje. Ako napišem prijave krivične, da mogu da očekujem da protiv mene bude pokrenut postupak za uzbunjivanje javnosti. Ja mislim da ima samo jedan, ako se ja dobro sećam za sada, iz Novog Sada slučaj. Ja mislim da je tu u pitanju komunalna policija, da je oko naplaćivanja kazni, da je to jedini slučaj koji je meni poznat da je rešen u korist uzbunjivača. Svi ostali slučajevi se na svaki način odugovlače i to traje godinama. Zakon o zaštiti uzbunjivača u Srbiji se primenjuje više od 5 godina. Na papiru, čini se, zakon štiti sva radno angažovana lica. Zakonom je predviđena sudska, kao i zaštita podataka o ličnosti uzbunjivača. Uzbunjivači u Srbiji imaju pravo i na naknadu štete. Svi ovi benefiti predviđeni zakonom, prema rečima naših sagovornika, nisu važili i u praksi. Iskreno da vam kažem, položaj uzbunjivača je strašan. Ja sam čak doživljavao da me pojedini političari zovu da mi prete preko telefona. Vlast pokušava da suzbije svaki oblik uzbunjivanja. Vidimo da se čak donose zakon o policiji, propis jedan u policiji je praktično obeležio sve moguće uzbunjivače u MUP-u. Država pokušava da diskredituje uzbunjivače i da sve prevede na teren jednog čoveka koji sve zna i sve brani i sve pravda, za koga ne postoji ni ustav, ni zakon. Vi imate samo da izađu političari i da, daju pohvale, ali u suštini kad vi otkrijete da političari čine taj isti kriminal, onda tad pravilo to više ne važi. Bez obzira na sve, izabrali bi opet isti put, jer drugi ne znaju, a kako kažu, često je i nezakonit. Nije lako, ali bih ponovo. U principu, kad znate da iza vas stoji vaši sugrađani. Nikad se nisam pokajao, već naprotiv sam ponosan što sam ušao u jednu takvu stvar, jer smatram da je to jedina ispravna stvar. Neko mora da podigne glas protiv kriminala. Neko od običnih građana, znači nije sve na tužilaštvu, nije sve na policiji. Apsolutno se nisam dvoumio nikada, zato što verovatno imam nizak prag tolerancije na ljude koji su spremni da uvlače kolege u kriminal. Žao mi je samo što kolege nisu u dovoljnom broju stali iza mene, što su prećutale, što je još neko mogao da se priključi i da ukaže ova borba bi bila daleko lakša. Mi ovde imamo poruku od najviših predstavnika vlasti da nije problem korupcija, nego je problem su ljudi koji ukazuju na korupciju. Ono što je jako bitno, možda za sve neke druge, ne samo u Nišu, nego u celoj Republici Srbiji, da ipak prijave državnim organima. Kako god bilo to njima teško i problematično, jer zapravo ta prijava državnim organima i taj dokument njih na neki način štiti da sutra upravo od tih koji su ih oni prijavili ne dođu u situaciju da budu uhapšeni, da im se odredi pritvor. Mislim da će morati da dođe vreme kad će neko odgovarati za svoje postupke koji su apsolutno nezakoniti, očigledno nezakoniti. Policija i sud nisu htjeli nedeljama da obelodane hapšenje Aleksandra Obradovića, jer prosto da ne bi stresirali i uzbunjivali javnost
I u tome su uspeli jer čak i njegove kolege nisu primetile nedeljama da ne dolazi na posao. Videli smo i u Nišu, čak i u javnom pogrebnom preduzeću, da korupcija ne može da ih zaobiđe, jer za razliku od pokojnika za koje su pravili sanduke i čije podatke su skrivali, korupcija je itekako bila živa tu. Posle ovog priloga, ja jedino što mogu da zaključim je da uzbunjivači u Srbiji žive jedan vrlo uzbudljiv život, kao neki super tajni agenti, neki James Bond na srpski način. Ima dosta akcije, hapšenja, zastrašivanja, tu i tamo i poneka tuča. Jedino što je ovde problem jeste što mi se prema tim ljudima ne odnosimo kao prema herojima. Država ih ne štiti, poslodavci im daju otkaze, a kolege ih odbacuju. Izgleda da niko ne voli zbunjivače, jer previše idu na živce onima koji bi jedini trebalo da se bave korupcijom, a to su političari i rukovodioci državnih preduzeća. Tako da izgleda jedini način da se stane na put uopšte korupciji, da se donese zakon protiv zbunjivača, jer čim nema nekog da priča o korupciji, praktično korupcije ne postoji. Ili je rešenje da prosto uzbunjivači prijavljuju malverzaciju i korupciju samo ukoliko nemaju veze sa državom i političarima. No, to mislim da u Srbiji predstavlja mali izazov, zato što se nekako čini da dosta stvari sa malverzacijama i korupcijom imaju direktne veze sa politikom i političarima. Koga država štiti? Korumpirani sistem ili svoje građane? Bez obzira što odgovor sigurno unapred već znate, pogledajte prilog koji nam dolazi iz Bosne i Hercegovine. Zviždači. Prema definiciji, borci protiv korupcije. Osobe koje javno upozoravaju na ilegalne aktivnosti moćnih pojedinaca, degradirani junaci korumpiranih sistema. Ovo je Sanjin Sinanović, magistar sigurnosti, diplomirani pravnik. Nekadašnji uposlenik Centralne banke Bosne i Hercegovine. Danas zviždač. Onaj ko se odluči da prijavi korupciju u institucijama Bosne i Hercegovine će završiti na birou kao nezaposleno lice i postaće žrtva korumpiranog sistema. Poruka je jasna. Pustite nas da krademo, nemojte nas prijavljivati. Najbolji smo u krađi. Mi volimo da krademo jer nema odgovornosti. Ovako svakog 11. u mjesecu, nakon što se, kako kaže, suprotstavio korumpiranom sistemu, sistem se okrenuo protiv njega. Sve je počelo 2018. godine kada sam prijavio namještanje javnog oglasa za zapošljavanje u Centralnoj banci Bosne i Hercegovine. Dalje se je nastavilo sa mojim dodatnim krivičnim prijavama koje se odnose na falsikovanje službene dokumentacije, zloupotrebu službenog položaja i nesavjestan rad u službi, namještanje prilikom tendera iz oblasti javnih nabavki. Dakle, popriličan broj krivičnih prijava sam podnio i ukazao na određene nepravilnosti, na nezakonitosti u Centralnoj banci Bosne i Hercegovine. Nedugo nakon toga uslijedila je suspenzija. 7 mjeseci Sanjinu je bio zabranjen ulaz u instituciju u kojoj je 15 godina zarađivao za hljeb. Nakon okončanja postupka prebačen je u drugi odjel. Kažnjen je i smanjenjem plate za 30%. Kaže da je ta kazna trajala godinu, a na osnovu prvog disciplinskog prekršaja 2020. uslijedila su još 4. Kao što su zloupotreba bolovanja, onda ide neovlašteno upadanje u službene prostorije, odnosno kancelarija menadžmenta, i ide nakon toga moja objava u oslobođenju kao predsjednika sindikata na poziv dnevnog lista oslobođenja da dam izjavu, što je Centralna banka okarakterisala kao također težu povredu i pokrenuo se disciplinski postupak protiv mene jer sam dao izjavu za jedan medij. Važno napomenuti da svaka od ovih radnji je po nekom standardnom
po nekom standardu u radnom pravu u Bosni i Hercegovini okarakterisana kao teža povreda službene dužnosti, odnosno radne obaveze, te bi u svakom slučaju kod svakog poslodavca također bila okarakterisana tako. Sanjin i pored svega nema status zaštićenog zviždača, koji bi mu trebala dodijeliti Agencija za prevenciju i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine. Da bi zviždač u konkretnom i u svakom drugom slučaju dobio zaštitu, mora biti zaposlen u institucijama Bosne i Hercegovine, mora postojati dokaz o prijavi korupcije i mora postojati dobra vjera koja se prepoznaje u svakom konkretnom slučaju. Sanjin sve to ima, ali negdje je očito zakazalo. Dok je čekao na status zviždača u aprilu 2021. godine, Sanjinu uručuju rješenje o otkazu. U međuvremenu pokrenuo je tužbe protiv Centralne banke, a pred sudom Bosne i Hercegovine dobio je 4 presude u svoju korist, 2 drugostepene konačne i 2 prvostepene presude. Rekao sam sebi da odustati neću, u inat ću, oporavit ću se i doći ću ispred Centralne banke svaki dan, dakle da protestujem javno, da ljudi vide da konačno je vrijeme da preuzmu sudbine u svoje ruke, a ne da se puste drugima da odlučuju u njihovo ime. Dovođenju zabludu javnosti, dovođenju zabludu nadležnog suda, dovođenju zabludu građana i građanki Bosne i Hercegovine u pogledu njegovog statusa generalno je rezultiralo zaista stvaranje percepcije da se nešto loše desilo, odnosno se nešto loše njemu dešava, što zaista nije tako. Ja ne sumnjam ni najmanje nakon završetka svih sudskih postupaka i procesa koji se vode pred sudom Bosne i Hercegovine, da ću se ja u konačnici vratiti u Centralnu banku Bosne i Hercegovine. Čak i ako se ne bi slagali sa određenim odlukama nadležnog suda, a i ne slažemo se sa nekim što je logično, mi ćemo poštovati odluke nadležnog suda, do sada smo apsolutno sve ispoštovali, to je dalje namjera. A ovo je Emir Mešić, isto zviždač. Svjesno se priča na milion borio za pravdu. Emire, kako je sve počelo? Pa, 2018. godine sam primijetio određene nepravilnosti kod zakupa carinskih terminala koje sam prijavio u decembru, sredinom decembra 2018. godine. Naime, riječ je o nezakonitim radnjama sa zakupom carinskih terminala u kojem se milijunska sredstva jednostavno prelivaju iz budžeta u privatne džepove na nezakoniti i na krajnje netransparentan način. To sam dakle prijavio sredinom decembra 2018. godine. Primijetio sam da niko ne reaguje na interna upozorenja na bilo koji način, dakle unutar institucije se ne može ništa riješiti. Onda sam odlučio da putem visokog predstavnika, putem OHR-a, tadašnjeg gospodina Incka, podnesem prijavu, smatrajući da ću na taj način zaštititi i sebe i svoju sigurnost, jer je očigledno postaje pitanje jako važno, jako zanimljivo. Tada je gospodin Incko signirao u rad, tako da kažem, tu dodijelio, poslao, proslijedio u rad tužiteljci tužilaštvu BiH, glavnu tužiteljcu, i oni su par mjeseci nakon toga počeli taj određene vrste istražnih radnji. Ja sam odmah, dakle, krajem 2018. godine dobio premještaj, interni premještaj na drugo radno mjesto. I to je bila njihova prva reakcija? To je prva reakcija bila. U međuvremenu sam dobio i status uzbunjivača, takozvanih zviždača, insajdera, tako da kažem, od Agencije za prevenciju korupcije. Tada je, kako ja znam, postupajući tužilac u saradnji sa Agencijom za prevenciju korupcije dao određen status predmetu kao da postoji osnovana sumnja ili osnovi sumnje, kako se već zove, da se zaista radi o krivičnom djelu. Sva se bukvalno borba protiv korupcije kod nas zasniva na tome, na prijavitelju i na onome šta on sad trpi. A šta vi trpite? Da li ste vi sada zvanično, dakle, nezaposlena osoba? Ja sam suspendovan. Privremeno sam suspendovan, imam ta primanja kao suspendovan radnik, onda... Koliko već ima da ste suspendovani? Mjesec dana, skoro mjesec dana. Pazite, ja sam se na određen način pripremio na sve ovo i psihički, prije svega intelektualno, jer je ovo sve jako teško podnositi. Materijalno to košta, onda košta vas, samo reći, karijeri u tom dijelu da vi stagnirate jednostavno,
bukvalno, ajmo reći, život staje od tada. Iz Uprave za indirektno oporezivanje pobijaju Emirove riječi. Navode da su disciplinski postupci uslijedili zbog toga što je počinio teže povrede službene dužnosti, a ne zbog prijave korupcije. Iako je tužilaštvo Bosne i Hercegovine, kako su nam kazali u pismenom saopćenju, formiralo nekoliko predmeta po prijavama takozvanih zviždača, konkretno u slučaju Emira Mešića, već 3 godine tužilaštvo ne završava istragu. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine ima više predmeta koji su u radu, a koji se odnose na prijave korupcije, kao i korupcije visoke razine. Do kraja godine očekuju se i određene optužnice u ovoj oblasti. Na državnom nivou imamo zakon o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju institucijama Bosne i Hercegovine. U Republici Srpskoj postoji poseban zakon, u Federaciji Bosne i Hercegovine zakon uopšte ne postoji. Dakle, vi ako prijavite korupciju u nekoj federalnoj instituciji ili u privatnom sektoru u Federaciji Bosne i Hercegovine, vi ne uživate posebnu pravnu zaštitu u slučaju da poslodavac prema vama počne primjenjivati štetne radnje samo jer ste prijavili korupciju. Nije dovoljno samo imati zakon na nivou institucija Bosne i Hercegovine, potpuno je jasno da moramo imati efikasnu zaštitu prijavitelja uvažavajući ustavnu strukturu i nadležnosti svih nivoa vlasti. Danas imamo zaštitu prijavitelja u smislu legislative na nivou Republike Srpske, na nivou Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i nacrt koji hibernira još uvijek u parlamentarnoj proceduri u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovi zakoni na ostalim nivoima vlasti, izuzimajući državni nivo, su tipična sudska zaštita. Kada smo shvatili u stvari da nema sistemske zaštite za osobe koje prijavljuju tu vrstu radnji i da je nemoguće na neki način ohrabriti ljude da izlaze sa tom vrstom podataka, pristupili smo izradi zakona. Ono što je bio ključni navodni razlog za odbijanje tog zakona od vladajuće većine, u tom slučaju SDA i HDZ-a, jeste bio da je već u proceduri zakon o zaštiti prijavitelja korupcije koji, da naglasim, nikada nije usvojen. Posljednjih nekoliko godina primjetan je pad broja krivičnih prijava za krivična djela korupcije. To zabrinjava jer pokazuje da bez obzira što postoji raširena percepcija o prisutnosti korupcije, da su građani i pravna lica sve manje spremni da prijave korupciju jer smatraju da organi gonjenja ne pružaju adekvatan odgovor, da ne istražuju efikasno te slučajeve i sl. Sistem ne samo da ne ohrabruje prijavitelje i ne samo da ih ne štiti, već ih sistemski diskriminira i obeshrabruje. Put zviždača je očito težak. Nosi bol, pritisak, gubitke i nerazumijevanje. To znaju i Emir i Sanjin. A da mogu vratiti vrijeme, da li bi ponovo prijavili korupciju? Ja sam odlučio u tom smislu i ja idem dalje. Znači, ova borba nema cijenu. To je pitanje koje ja sebi postavim svakog dana, bar 100 puta. I do današnjeg dana ja ne znam ispravan odgovor na to pitanje. Ako u Bosni i Hercegovini prijavite korupciju, dobit ćete otkaz, ali ne i zaštitu. Život zviždača ovdje je poput čovjeka koji radi u minskom polju, zaključuje Sanjin. Nikad ne znaš kada ćeš nastradati. Izgleda država baš i ne voli zbunjivače jer nekako remete spokoj u državnim preduzećima gdje ljudi treba da rade u miru i da ih ne zanima ništa drugo osim toga kad će plata, a ne da se bave nekim stvarima koje nisu u njihovoj nadležnosti, kao što je recimo korupcija, u kojoj se ipak najviše razumeju rukovodioci tih preduzeća. Također izgleda da niko ne voli da mu baš neko zviždi ispod prozora, pa me ne bi čudilo da ova centralna banka ispod čijeg prozora je ovaj prvi uzbunjivač zviždao, da na kraju ga je tuže zbog toga, jer ih je remetio u njihovom planu kako da osujete njegovo ukazivanje na korupciju baš u toj centralnoj banci. Meni se jako sviđa što svi ovi ljudi, uzbunjivači, kažu da bi uradili ponovo isto to i čak i sad kad znaju koje su sve posljedice, to jest da su bili maltretirani, zastrašivani, dobili otkaz i tako dalje. I to ih na neki način čini superherojima. S tim što, ako ih poredimo sa filmskim superherojima je lako, jer oni imaju kompjuterske efekte, imaju sve te lažne moći, dok ovi pravi heroji nekako moraju to zapravo da budu heroji i nemaju ni neku posebnu nagradu nakon toga, a opet bi uradili sve isto. Sa te strane nekako treba više da obratimo pažnju na ove ljude. Vidjeli smo da u Bosni i Hercegovini primetno opada broj krivičnih prijava za korupciju, iz čega sledi zaključak da je korupcije sve manje, a ne sad, kao što bi neko naivan pomislio, da je to zbog toga što su ljudi uplašeni i što ne žele da prijave korupciju.
Također vidjeli smo da se država na najbolji mogući način bori protiv korupcije i to tako što daje otkaz uzbunjivačima, jer prosto je, ako nema ko da priča o korupciji, ona praktično ne postoji. Zakon je tu da bude lepo napisan, ali ne i u potpunosti implementiran. Zvuči neverovatno. Pogledajte prilog koji nam dolazi sa Kosova. Sinjalizimi për paregullësinë e Ministrinë e Shëndetësisë dhe në Fondin për Sigurime Shëndetësore, Alban Pozhegut i ka kushtuar me humbje të vendit të punës. Si pasojë e kësaj, ai tash e 4 vite është i papunë. Por ai thotë se nuk është penduar që i ka raportuar dyshimet për keqpërdorime, pasi sipas tij, këtë ka bërë për të mirën e institucionit ku punonte dhe të shoqërisë në përgjithësi. Gjatë këtij intervali kanë vrejt prapë që kanë vazhdu të njëjtin avaz drejtori Fatmir Plakishi me keqpërdorime në Fondi për Sigurime Shëndetësore. Dhe kanë bërë sinjalizimin, bazë ligjit të sinjalizimit. Po prapë ai ka shfrytzu fuqinë e vet edhe ma ka ndërprej kontratën me pretekst kishe unë e kam ofendu ata. Po nuk ka qenë ashtu sepse ai mu më ka kërcënu me drejtorët vetin, me shofert vetin, kur e kam pa që unë e kam denoncu në polici dhe kam bërë shkresë. Pas 2 dite, ai ka thënë pretekst që unë e kam ofendu ato, edhe për atë arsye po më largon prej vendit punës. Njëjtë si Pozhegu, në vitin 2016, dyshimet për keqpërdorime i kishte sinjalizuar edhe Murat Mehmeti, punonjës në administratën tatimore të Kosovës. Por për dallim prej sinjalizuesit të parë, Mehmetit nuk i ka kushtuar me humbje të vendet të punës, në të cilin institucion ende vazhdon të punojë. Administrata tatimore kishte bërë tolerancë të madhe ndaj disa bizneseve që janë aktivisht në që janë lidhur me politiken, të cilat në mënyrë sistematike me vitet të tëra ju kanë shmangë detyrimet tatimore dhe nuk janë ikë penalisht, sepse brenda institucionit nuk ka pas mekanizëm, brenda institucionit. Kryesisht dosjet janë procedurë në atë kohë, do të thotë deri në 2010 janë procedurë në polici, mirë po dhe policia s'kanë pas njerëz të kualifikuar të cilët dinë me i luftu këto vepra penale. Mehmeti ka treguar se pavarësisht se ka pasur tendenca për largim nga puna pas këtij rasti, një gjë e tillë nuk ka ndodhur, pasi që ai ka poseduar të gjitha faktet dhe dokumentacionit për sinjalizimin e bërë. E di që të nesërmen një akt vendim për mu suspendu ka ekzistuar pe ish ushtruesi detyres që konë në atë kohë, drejtar. E di që ka është i shtypur, për më mësulu mirë, po ka hasë nësë zgaboj ka hasë në pengesat tek atëherë kush u ko Ministri i Financave, se më i men, edhe di që është stopue. Pavarësisht se ka humbur vendin e punës, ish zyrtari i Ministrisë së Shëndetësisë Alban Pozhegu thotë se përsëri do të vepronte njëjtë, nëse do kishte informata e dokumente për keqpërdorime apo parregullsi në këtë institucion. Gjithnjë. Edhe prapë më ndodh prapë. Se nuk ka hera parë, është hera dytë. Domethënë kur bëu edhe atëherë kur bëu tash më ndodh apo të bëj. Avokati Pozhegut Korab Sejdiu thotë se rastet me sinjalizues nuk i kanë të shpeshta, por marrin raste bonus i kontribut ndaj shoqërisë. Sejdiu thotë se ka mungesë të njohurive për sinjalizim edhe nga aspekti i gjyqësorit si dhe i avokaturës së shtetit. Është kriju një anomali në këtë rast edhe në shumë raste tjera, ku ata në fakt i dalin kundër sinjalizuesit, që ka qëllimin e njëjtë pra mbrojtjen e shtetit. Dhe me këtë rast duke përfaqësuar ata institucionin përkatësisht të sinjalizuarin, domethënë personin potencialisht që ka kryer vepra penale, ata i dekurajojnë edhe sinjalizuesit të tjerë. Përveç sinjalizuesve në Kosovë ka pasur edhe raste të rralla të raportimit për ta. Ka qenë gazetarja Ardiana Thaçi Mehmeti që ka treguar përvojën e saj. Ka pas raste kur unë kom raportu 2 vjet për një institucion dhe në fakt nuk i kom njohur sinjalizuesit. Kjo për shkak se na kemi komunikuar përmes rrjeteve sociale, këtë
ata kanë pas adresa fiktive dhe në çdo dokument që kam kërkuar dhe kam thonë okay, nëse ky dokument është kështu, mu po më duhet një dokument tjetër i cili duhet ta vërtetoj këtë që ti e thua, ata kanë siguruar dokumentin, atëherë ka qenë bazë mjaftueshme për me raportu në atë formë dhe unë kam vazhdu kom raportu në atë formë. Ajo ka treguar se gjatë punës së saj ka hasur në kërcënime verbale, apo edhe ofrim të parave për mos informim të publikut për raste të tilla. Është domosdoshme ndryshimi që njeriu në çdo institucion është të parapar bas ligjit të jetë një person i veçantë i cili i merr këto sinjalizime, edhe kjo është pak a shumë konflikt interesi nëse mund të themi për shkak se ai person është i punësuar ose caktohet nga vetë drejtori i atij institucionit, kështu që nuk është mjaft e dëshirueshme ose nuk është aq e sigurt për një njeri që shkoj dhe të raportoj, por gjithmonë unë u them sinjalizuesve që mediat janë këtu, puna jonë është që të zbulojmë të skandale, të publikojmë normalisht duke i ruajtur gjithmonë njerëzit të cilët japin këto sinjale. Ligji për sinjalizues në Republikën e Kosovës ka hyrë në fuqi në janar të vitit 2019 për ndërmarrjet publike, ndërkaq për ato private një vit më vonë. Ky ligj obligon të gjitha ndërmarrjet publike se ata që kanë më shumë se 15 punëtor të kenë një zyrtar për sinjalizim, derisa tek ato private me mbi 50 punëtor. Por para se të bëjë ligji për sinjalizuesit, në Kosovë ka qenë në fuqi ligji për informatorët, që nga Ministria e Drejtësisë thonë se nuk ka qenë shumë i favorshëm. Ligji parashe si sankcione kundër vajtëse, ashtu edhe drejtën për shpërblim të dëmit, në rast se, siç thatë ju, ka raste kur ndaj sinjalizuesit mirën masa, po shkon edhe për te kësaj, pasi që me kodin penal të vendit tonë, hakmarrja ndaj atyre që sinjalizojnë, inkriminohet dhe ndaj këtij veprimi parashihen gjoba, por edhe dënim me burgim deri në 2 vite. E sipas juristës së medias Flutur Akusari, ligji që ka Kosova për mbrojtjen e sinjalizuesve është një nga më të mirët në rajon. Por problematike sipas saj mbetet zbatimi i tij në praktik. Roli i sinjalizuesve është jashtëzakonisht i rëndësishëm për shkak se ata ndihmojnë në luftimin sidomos të korrupsionit. Po flasim për njerëz të cilët janë në pozita dhe kanë informacione që askush tjetër nuk i ka. Dhe nëse këta njerëz nuk flasin, atëherë ne kur nuk do të dimë se çfarë ndodh në një institucion të caktuar. Ndërkaq nga shoqëria civile thonë se rastet e sinjalizimeve si në sektorin publik ashtu edhe në atë privat janë të rralla për shkak të stigmatizimit në shoqëri. Nga lëvizja fol shprehën se ligji është i avancuar dhe mbron çdo sinjalizues, por që problematike mbetet implementimi i tij. Informimi i sakt edhe në institucione publike dhe private dhe të qytetarët që një ligj i tillë i garanton edhe i mbron drejtat e tyre. Kjo është sfida kryesore. E dyta është edhe mos dëshira ose mos aftësia e institucioneve dhe publike dhe private për implementim të ligjit, pra vendosja praktike e kornizave mbrojtëse që është një sistem teknologjik ku ndoshta sinjalizimi do të mund të bëjë në mënyrë anonime, pa emër, pa mbiemër, mos të ketë nevojë për takime fizike me një person përgjithës. Ligji për sinjalizuesit është vlerësuar me notat më të larta edhe nga Instituti Demokratik i Kosovës. Por Arben Kelmendi nga KDI-a thotë se lidhur me sinjalizimin janë disa sfida. Problemi i parë sipas tij është termi sinjalizim që qytetarët nuk kanë njohuri, si dhe nuk e kanë të qartë se çka nënkuptohet me interes publik. Nëse dikush e ka siguru një vend punës, çfarë janë gjasat që ai punëtor të raportojë nëse në vendin e tij të punës has ndonjë parregullsi ose ndonjë cenim të interesit publik. Gjasat janë shumë vogla, po kjo nuk ndodh vetëm në Kosovë, të kuptohemi. Kjo besoj që është dukuri, edhe ne e di mirë, fare mirë se është një dukuri që ndodh në këtë rajonin e Ballkanit. Për shkak se ligji për sinjalizuesit është i ri në Kosovë, nga shoqëria civile dhe njohës të kësaj fushë, thonë se është e nevojshme të ketë edhe trajnime për gjyqtarët, prokurorët e avokatët. Nga Akademia e Drejtësisë thonë se këto trajnime kanë për qëllim që të forcojnë kuadrin e trajnuesve. Ky trajnim i fundit ka qenë trajnimi për trajner, edhe ka qenë një kombinim, domethënë është përdorur një metodologji ku ka pas përfshirë, domethënë edhe si trajner ka pas gazetar, ka pas gjyqtar, prokuror. Domethënë nga gjitha prismet janë diskutuar pikërisht, domethënë mekanizmat apo ta quaj ato instrumente ndërkombëtar në mbrojtjen e sinjalizuesve. Kështu që konsideroj që ka qenë një trajnim shumë i mirë, ka qenë 30.
Ndryshe deri në fund të vitit 2011, Kosova nuk ka pasur legjislacion për mbrojtjen e personave të cilët kanë raportuar shkeljet dhe parregullësitë brenda institucioneve publike të Republikës së Kosovës. Më 24 shtator 2011 kishte hyrë në fuqi ligji për mbrojtjen e informatorëve, por që i njëjti ishte shfuqizuar më 2 janar 2019, ditën kur hyri në fuqi ligji për mbrojtjen e sinjalizuesve. Ajo që vazhdon të mbetet kërkesë kryesore është zbatimi i këtij ligji në praktikë. Kao što smo vidjeli, zakoni, dakle, postoje, neki im čak daju i 5 zvezdica, ali se ne primenjuju. I nekako ne moraš da budeš veliki genije da bi video u čemu je stvar. I ja mislim da zato i zovu nas da ovo komentarišemo, jer niko od nas nije veliki genij. Dobro, mislim da ne treba biti malodušan, da treba ipak pohvaliti da zakon postoji, vrlo je lep, ima čak 5 zvezdica. I mislim da kosovskoj vladi treba dati vremena, da prosto koliko su imali da naprave zakon, da onda uzmu i neko vreme da prosto taj zakon primene. I ovdje ja jedinu grešku vidim zapravo u samim uzbunjivačima. Oni sad treba da sačekaju, da zakon krene da se primenjuje, pa tek onda oni da primećuju korupciju i malverzacije i da ih prijavljuju. Primetio sam da je jedna stvar zajednička svima u regionu, a to je da institucije ne funkcionišu, ali zato svi ovi sistemi prinude, ucenjivanja, podmićivanja perfektno funkcionišu. Tako mi se nekako čini. Tako da ako zakon ima 5 zvezdica, korupcija ima 500 zvezdica. Meni je isto zanimljiva činjenica koju smo vidjeli u ovom prilogu, a to je da mnogi ne znaju uopšte šta znači uzbunjivač niti pojam javnog interesa. Pa sad možda među tim građanima se zapravo nalazi i ljudi koji ovaj zakon treba da primenjuju u praksi. Tako da možda prvo njima objasniti da bi uopšte znali šta ljudi treba da radi i kakav zakon zapravo treba da sprovode u delu. Vidjeli ste još jednom kako alhemija Balkana često od heroja pravi žrtve, od hrabrosti izdaju. I onda kreće lavina odmazde, koja se zaustavlja tek kada se izgubi i društveni status i sva prava. Iz svega treba izvući pouku, ako ima ko da ih čuje, ili možda da zvižde jače. Zato je ova epizoda zapravo omaž najhrabrijoj vrsti među nama. Nadamo se ne i najrjeđoj. Bio je ovo još jedan regionalni Robin. Vidimo se za 7 dana.